Na području Zeniško-Dobojskog kantona tokom protekla 24 sata javni red i mir je narušen u 14 slučajeva. 24. oktobra u 17 sati u Visokom ulici Branilaca u prostorijama mješovite srednje škole Hazim Šabanović od strane učenika rođenog 2005. godine iz Visokog izvršeno je krivično djelo posjedovanje i omogućavanje uživanja opojnih droga. Prilikom pregleda lica izvršenog od strane policijskih službenika policijske stanice Visokog kod istog je pronađena nagorjela cigareta sa sadržajem zeljaste materije koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu. Lice lišeno slobode i zadržano u prostorijama za zadržavanje, nakon čega je nad istim zavedena kriminalistička obrada. Inače, na području kantona dogodilo se 7 saobraćajnih nezgoda u kojima su dva lica zadobila lake tjelesne povrede dok je na vozilima pričinjena materijalna šteta, navodi se u biltenu koju smo dobili iz MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona.